baš od onda kad me donijela roda. Najdraža mi je moja sloboda. Sarajevo je povelo protiv Borca sa 1-0. Travnik, Radnik 1-1. Evo velike greške. Ide Ahmetović sam, Ahmetović i gol. Peti gol Ahmetovića. Izjednačio se sa Benkom, ako Benko nije strelac na Koševu. Utrčalo je tu i par navijača da proslavi pogodak sa Ahmetovićem. Greška, velika greška Maletića. Želio je da vrati loptu svom golmanu, vidjeli ste kako je završilo. Šta sve nije uradila Sloboda da dođe do... Jednostavno, lopta, gol, i kada ide u okvir gola, tu je fenomenalni Bobić. Evo šanse, Bobić ovo nije zaustavio. Sedamdeseti minut. Ne može da se odbrani ni ovaj moment. 2-0, Ordagić. Amer Ordagić. Njegov prvi gol sezone. Evo još jednom te akcije. Asistent Sarić. U malo da i ovo skine Adnan Bobić. Onda kad me donijela roda, najdraža mi je moja sloboda.